I ovo su znači zadnji pokušaj puzanja. Hajde. Gori dvi puze, gori jedna, a vas se istopa. A onda imaš nešto tu gdje ručni rad. Hajde. To sam ja sam pravio, a vi ste malo me pamo. Tri, deti, sad. Moramo produžiti, Bilale. Hajde, produžim. Još malo, ali auto ne smije sad. Hajde. Hajde još jedan put. Gdje je popraviti to malo? Hajde, daj. Čekaj. Dokle si došao? Hajde, hajde mi sad. Jes napravio. Hajde. Kao ko to? Hajde ti, hajde ti. Gdje malo debelo. Ne treba, ne treba. Hajde, da vidimo do te dokle ideš, hajde. Fino, fino moraš, hajde. Znači, hoće ih po suhom biti. Wow, gledaj! Hajde, hajde još. Može? Hajde. Pravac. Ne mrtu stići. A još sad, dobro. Dobro. E, dobro. E, sad se moram svi kružiti. Stani, ovako, daj meni ovo.